Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Zbog rekonstrukcije zatvoren je put od Krnješevaca ka Vojki. Radi se deonica od petlje na autoputu Beograd-Zagreb pa do centra Krnješevaca. Vozila koja idu iz pravca Vojke na centru Krnješevaca se usmeravaju u ulicu ka Ugrinovcima, pa odatle preko industrijske zone na autoput. Sa druge strane, vozila koja se isključe sa autoputa skreću ka Milšpedu u industrijsku zonu, pa odatle kroz Ugrinovačku ulicu ka centru sela i odatle ka Vojki i Staroj Pazovi. Radovi na ovoj deonici deo su velike rekonstrukcije putne mreže Stari Banovci, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci. Do sada su završeni pravci od autoputa Beograd-Novi Sad do kružnog toka kod pazovačkih bazena, kao i put od Stare Pazove do centra Vojke. Slede deonice od Krnješevaca do Vojke, kao i od Vojke do Nove Pazove. Uređenje putne infrastrukture u opštini Stara Pazova prioritet je i u ovoj godini, a koliko je lokalna samouprava ozbiljno shvatila projekat, dokazuje činjenica da je u njega uloženo čak 980 miliona dinara, što predstavlja najveću investiciju u istoriji opštine Stara Pazova. Investicijom od gotovo milijardu dinara i rehabilitacijom navedenih deonica u Staropazovačkoj opštini unapređuje se postojeća putna mreža koja povezuje autoput, lokalne i regionalne centre i podiže nivo opšte bezbednosti drumskog saobraćaja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas specijalnog izaslanika Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Severne Irske za Zapadni Balkan, Lorda Stuarta Pitcha, sa kojim je razgovarao o situaciji na Kosovu i Metohiji i regionu, kao i o bilateralnim odnosima, saopštila je preslužba predsednika. Tom prilikom Vučić je naglasio da je Srbija posvećena očuvanju mira i stabilnosti na Kosovu i Metohiji, što je pokazala u kriznim situacijama izazvanim jednostranim potezima Prištine. Lord Pitch je rekao da Ujedinjeno kraljevstvo podržava proces dijaloga koji se vodi uz posredstvo Evropske unije. Ovom prilikom sagovornici su istakli važnost prisustva KFOR-a kao garanta bezbednosti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić doputovao je danas u Davos, gde će do 19. januara prisustvovati godišnjem sastanku Svetskog ekonomskog foruma. Predsednik Vučić će tom prilikom imati brojne bilateralne susrete sa svetskim zvaničnicima, a predviđeni su i sastanci sa predstavnicima međunarodnih organizacija, finansijskih institucija i vodećih globalnih kompanija koje učestvuju na Svetskom ekonomskom forumu. U Sremu i dalje nisu potvrđene male boginje, međutim u vrtićima je registrovana pojava ovčijih boginja, odnosno varičela. Nadležni su, kao i svake godine, spremni i svako dete sa sumnjom da je zaražen boginjama najpre izoluju, potom pozovu roditelje. Kao i kod drugih vrsta boginja, simptomi varičele su povišena temperatura, malaksalost, glavobolja, pojačana sekrecija iz nosa i bol u grlu. Posle 2 do 3 dana javlja se ospa na koži. Period inkubacije iznosi od 10 do 14 dana, najviše 3 nedelje. Zaključak je da je pojava ovčijih boginja u vrtićima normalna pojava i da ne predstavljaju opasnost za decu. Sutra će biti promovisana prva knjiga izabrane poezije Staropazovčanina Marijana Karavle. Zbirka pod nazivom Čovek na sred puta predstavljena će biti u biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi u 18 časova. Odbojkašice Jedinstva sutra igraju revanš utakmicu u osmini finala Kupa izazivača protiv ekipe UBA. Prvi susret dva srpska tima u ovom evropskom takmičenju završen je minimalnom pobedom Ubljanki od 3:2 u meču koji je igran u Novoj Pazovi. Revanš se igra sutra od 18 časova u hali sportova na UBU. Pobednik duela Jedinstvo UB igraće u četvrtfinalu protiv pobednika dvomeča osmine finala između Portugalskog Portoa i rumunskog Rapida iz Bukurešta.
Vreme sutra promenljivo oblačno uz smenu sunčanih i oblačnih intervala uz povremenu kišu, pljuskove i grmljavinu. Vetar umereni jak, južni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 11, najviša dnevna do 20 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je na uticaj pojačanih padavina koje stižu sa juga, olujni vetar uz Dunav i na planinama. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.